nakon drugog prijema koji je bio 27. novembra, gde smo imali nekde oko 120 prijava izvršene u ovom periodu, evaluacija tih prijava, znači na nivou samih prijava, obilazak terena i nakon svih tih radnji ustanovljeno je da je oslobođeno nekih 1.300.000 dinara. Kako taj novac bi bio utrošen, po treći put je otvoren prijem prijava za taj javni poziv. To je bilo 7. februara, od 7 sati je vršen prijem na pisarnici gradske uprave. U toku celog dana je dostavljeno 38 prijava. Po osnovu redosleda zavođenja u pisarnici, mi smo izvršili pregled tih prijava i za nekih prvih 9 ili 10 prijava imamo novca. Znači, za ostale prijave u ovom trenutku nemamo novca. Ono što je vrlo bitno, da je ovo u suštini završetak tog konkursa iz 23. a taj novi konkurs koji je u planu i koji se najavljuje opet od strane ministarstva i koji će se sprovoditi zajedno sa gradom, kaže ministarstvo, ministarka najavljuje negde početak aprila, možda maj meseca. Koliko će biti novca u budžetu za ovu godinu zajedno sa ministarstvom? U ovom trenutku grad je opredelio u budžetu nekih 20 miliona. Od strane ministarstva imamo naznaka da će njihovo učešće biti sada veće, znači ne 50%, nego veće, tako da ako mi ostanemo sa tom sumom od 20 miliona, obećanje ministarstva da će verovatno dati više, možda nekih 30 miliona, tako da ta suma koja se planira, znači za 24. godinu, će biti sigurno veća od one sume koja je potrošena u 23. koja je iznosila 44 miliona.